Ove godine titulu šampiona razvoja dobili su Šabac, Niš, Bečej, Kruševac, Stara Pazova, Vrnjačka Banja, Mionica, Loznice i Vranje. Medijske kuće koje su dobile nagrade su Kurir, Radiotelevizija Kruševac i Radiotelevizija Srbije. Sertifikate je dobilo 50 žena iz 5 gradova koje su završile obuke za izradu rukotvorina. Pirot je za deceniju i po uspeo da se razvije u modern grad sa novom infrastrukturom, industrijskom zonom, efikasnom administracijom i bogatom turističkom ponudom. Toga je na prošlom konkursu NALED-a svrstalo među šampione razvoja. Danas se u Beogradu održava jedan događaj u organizaciji NALED-a nazvan Šampioni lokalnog razvoja, gde će se govoriti o nekim temama kao što je opština po meri privrede. U toj panel diskusiji učestvujem i ja, pored Marka Blagojevića, direktora Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, i kao što je tradicija u službi lokalnog ekonomskog razvoja, a bit će i dodjela svečanih sertifikata liderima lokalnog razvoja. Fokus je na podršci postojećoj privredi i privlačenju investicija, na promociji dobrih rešenja u kulturi i turizmu, gde takođe opštine mogu da izdvoje nešto po čemu su jedinstvene. Na konkursu je izabrano ukupno 10 opštine i gradova koji su reformama lokalne administracije i primenom novih modela i pristupa u radu značajno unapredili kvalitet života u lokalnoj zajednici i nivo usluga prema građanima, privukli nove investicije, uspostavili partnerski odnos i saradnju sa postojećom privredom, podstakli preduzetništvo i razvoj lokalne ekonomije. Osim ovog skupa, danas ću prisustvovati u večernjim časovima i tradicionalnom prijemu u Američkoj ambasadi povodom Dana nezavisnosti 4. jula, i to je još jedna prilika da vidite na jednom mestu sve zvaničnike i sve nosioce državnih institucija Srbije, naravno i strane ambasade, i ja već nekoliko godina idem na taj skup i onako prijatno se osjećam i lepo je tamo biti. Nagradu šampioni lokalnog razvoja NALED i RTS su ustanovili 2013. godine sa ciljem da prepoznaju i promovišu primere najbolje prakse u radu lokalnih samouprava na koje druge opštine i gradovi u Srbiji mogu da se ugledaju.